Taković, Milinković, Ivenović, Savić, Stravković, Dolić, Stojev, Mirić, Paunović, Đorđević i Vasić. Šestočnog štaba ekipa KPK Subotice, Deja Kela. Domaća ekipa Inđija Toyotas, danas nastupa u sastavu. Broj 1 Miloš Kupić, broj 8 Miroslav Marisić, broj 10 Nevaja Subotić, broj 11 Luka Đorđević, broj 19 Lazar Vuković, broj 22 Milan Janić, broj 23 Toplice Grbović, broj 27 Đorđe Đurić, broj 33 Andrija Mijelović, broj 70 Slaviša Stojanović koji je ujedno i kapiten ekipe i broj 77 Dragan Radosavljević. Na klupi za rezerve su Velimirović, Gajilović, Đoković, Bojić, Vrbić, Arambušić, Marko Stojanović, Vasilije Janić, Piplica, Stojanović, Milošev. Šest stručnog štaba i gdje to je taj Jovan Bolić.
Vai!
Let's go!
Thank you.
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 Come on!
Go!
Thank you.
Thank you.
tuvalet içi olası İpoviç. Iza lopte!
Yeah.